Dobre vesti stižu iz Bakua. Prvog dana takmičenja na Evropskim igrama za mlade, srpski sportisti i sportistkinje ostvarili su 2 pobjede i 1 poraz. Na otvaranju ženskog odbojkaškog turnira Srbija u meču prvog kola B grupe savladala Hrvatsku u 3 seta. Ja se nadam da je nama ovo bio jedan dobar zamajac za naredne utakmice. Dobro smo odigrali kvalitetno, bez mnogo grešaka. Bukvalno nismo prepustili Hrvaticama nikad ni trunku nade da mogu da nas dobiju i sigurno možemo budemo zadovoljni prvim nastupom. U vaterpolu na početku takmičenja polovičan uspeh. Mladi vaterpolisti su zabeležili pobedu, u prvom kolu savladali su Slovakije sa 14-5, vaterpoliskinje su izgubile od Slovakinja sa 8-9. Bitan je početak, naročito za ove momke, jer ovo im je prvo veliko iskustvo. Prvo veliko takmičenje, za njih se ovo osim evropskih igara vodi kao evropsko prvenstvo do 17 godina. Ipak glavna tema u Bakuu i dalje je prekjučerašnja nesreća. Vozač autobusa koji je na trotuaru sportskog sela pokosio 3 austrijske sportiskinje uhapšen je i protiv njega će biti podignuta optužnica. Vanesi Salihović, koja je pretrpela najteže povrede, prete teške posljedice. Austrijska štampa prenosi da će možda ostati i doživotno paralisana.